Poštovani gledaoci, dobro vam veče. Predsjednik Crne Gore, gospodin Filip Vujanović, uvijek je drag gost u Republici Srpskoj i naravno u programu Radio Televizije Republike Srpske. Predsjedniče, dobroveče i dobrodošli. Dobro veče, pozdravljam na vas i vaš uvaženi gledaoci. Ovoga puta u Banja Luku vas dovodi rasprava o 20. godišnjici Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ja moram na početku reći, sigurno je malom dijelu javnosti poznato da ste vi političar i državnik sa gotovo najdužim stažom u regionu. Od 1993. godine kada ste bili ministar pravde, putem ministra unutrašnjih poslova, predsjednika Skupštine, premijera i evo sada 12 godina na mjestu predsjednika Crne Gore. Možemo reći slobodno 2,5 decenije ratova, kriza, sukoba, pa onda mirenja, pa pokušaja razumijevanja, dijaloga. Kako vi danas sa ove vremenske distance gledate na taj period? Ja sam pristalica potrebe da idemo naprijed i da ostavimo onima koji se bave istorijom ono što je bilo prije nas. Ako se budemo politički vraćali istoriju i analizirali ono što je bila istorija, bojim se da to možda bude zapreka da idemo dovoljnom dinamikom u korist svih građana naprijed. Zato sam veoma obradovan, i to sam pomenuo u svojoj riječi, da je Evropska unija dala mogućnost ukupnom regionu Zapadnog Balkana da se bavi dvijema važnim temama. To su integracije koje svakako treba ubrzati i ulaganje u infrastrukturu koja je vrlo važan dio ekonomskog razvoja, te korišćenje onih projekata koji su zajednički resursi ekonomskog razvoja. Ovo je prvi put da je jednom dobrom inicijativom koja je pokrenuta iz Hrvatske i Slovenije, animirana Evropska unija, da se uključi u region Zapadnog Balkana, tražeći da države regiona imaju što više saglasnosti o potrebi evropskih integracija i tražeći da se infrastruktura podigne na veći nivo, a zajednički resursi što bolje iskoriste. Mislim da se na taj način povećava kvalitet života, da se daje mogućnost da se bavimo ekonomijom i da kroz nju, kroz zaposlenja, kroz veći prihod, kroz snažni budžet i kroz bolju povezanost damo mogućnost da imamo bolji kvalitet života. Dakle, ja uvijek upozoravam na to da koristimo šansu koja nam se ukazala i da tu šansu iskoristimo svi zajedno i posebno regionalnim projektima, a da baveći se prošlošću, različitim tumačenjima te prošlosti, ne tražimo razlike koje će nas udaljiti od budućnosti. Ali ne možemo da zaboravimo, jer nekako smo svjedoci da sve što se napravi, a teško je napraviti jedan korak naprijed, a mnogo lakše je srušiti i vratiti stvari na neki početak, ali hajde, o svemu ćemo tome naravno, ali dajte da čujemo kako vi gledate recimo na evo, ovih 20 dejtonskih godina na Bosnu i Hercegovinu, svjedok ste i raspada i rata i tog dejtonskog pomirenja, procesa pomirenja koji traje zapravo ovih 20 godina. Da li vi danas mislite, kao možda 95. godine, da je to najbolje rješenje za BiH i da Bosna i Hercegovina zapravo može da funkcioniš u ovim okvirima? Pa vi ste dobro predstavili moju biografiju. Iz te biografije vidite da sam ja ušao u martu 93. godine u državne poslove, prije svega kao ministar pravde, a da je prije toga to se nedovoljno eksponira iz Crne Gore i regionalno nedovoljno zna. U decembru 1991. godine Crna Gora donijela na nivou predsjedništva Crne Gore odluku da ne učestvuje u onome što su aktivnosti Vojske Jugoslovenske narodne armije, sem na prostoru Dubrovnika i pozvala svoje vojnike koji su se nalazili tada u istočnoj Slavoniji da se povuku iz Vojske Jugoslovenske narodne armije i da ne učestvuju u aktivnostima Jugoslovenske narodne armije. Što znači da Crna Gora u događajima u Bosni i Hercegovini vojno nije učestvovala, nego je to radila komanda Jugoslovenske narodne armije po svom vojnom opredeljenju i tada Savezna Republika Jugoslavija po svojoj političkoj odluci. Mi smo uvijek ukazivali na to da je dijalog izlaz iz svega i zaista smatram da je Dejtonski sporazum zatvorio ono što je zlo rata donijelo i dalo mogućnost da se kroz dijalog napravi ono što je najbolji suživot tri konstitutivna naroda i najbolja pozicija dva entiteta. S druge strane, da se Bosna i Hercegovina kao međunarodno priznata i suverena država promovila
promoviše u međunarodnoj zajednici na način koji će uvažiti realnost Bosne i Hercegovine i uvažiti potrebu da se kroz dijalog u nivou ovih principa, dakle suverene Bosne i Hercegovine koja će imati potpuno poštovanje teritorijalnog integriteta i ugled u međunarodnoj zajednici kroz regionalni i ukupni globalni odnos i okvir i uređenje odnosa na nivou jednakih entiteta i jednakopravnih konstitutivnih naroda. Mislim da su to dva okvira na temelju kojih se može unutrašnji odnos koncipirati onako kako je najbolji interes razvoja Bosne i Hercegovine i mi smo to kao stav prenosili. Dakle, Crna Gora se nikada nije bavila analizom unutrašnjih odnosa, niti sugerisala ikakav stav. Mi pripadamo jednom regionu koji ima svoju osjetljivost. Ali vi ste rekli da je upravo u tom regionu Bosna i Hercegovina ključ budućih odnosa, rekli ste, na Balkanu. Evo prilike da nam objasnite kako, ključ kojih vrata, kada evo 20 godina od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, mi u Bosni i Hercegovini očigledno se nešto dobro ne razumijemo, odnosno Sarajevo, Mostar i Banja Luka se gotovo nikako ne razumiju i možda je malo i čudno, ali Sarajevo se bolje razumije sa OHR-om i Istanbulom, Republika Srpska sa Beogradom, Mostar sa Zagrebom. Kakav mi to onda možemo biti ključ stabilnosti? Pokušao sam da analiziram regionalnu situaciju, da saopštim ono što u svojim sastancima sa zvaničnicima imam kao doživljaj njihovog viđenja Bosne i Hercegovine. Uh-huh. Dakle, krenimo od Makedonije. Makedonija je stabilizovala svoju političku situaciju. Znate da se postigao dogovor uz učešće Brisela o parlamentarnim izborima u aprilu mjesecu, da su se odredili uslovi i način pripreme tih parlamentarnih izbora, da se opozicija vratila parlamentu i da je Makedonija u jednoj ekonomskoj situaciji koja je sa aspekta rasta društvenog proizvoda i ukupne ekonomije kroz ono što je ocjena i u regionu, a i spolja država koja ima svoju ekonomsku stabilnost i razvoj i koja ne predstavlja regionalni problem, ima naravno to blokirano pitanje sa Grčkom. Ono je zaustavilo proces evropskih i euroatlantskih integracija, ali to je već dugogodišnja blokada za koju svi iz regiona želimo da se prekine i da Makedonija krene svojim putem evropskih integracija i putem NATO članstva. Dobro, i da li se to znači da Bosna i Hercegovina ostaje u tom dijelu jugoistočne Evrope, kako se sad kaže, ne Zapadni Balkan, jedino mjesto, kako bi rekla, koje predstavlja problem ili... Bosna i Hercegovina ima, ja bi to nazvao svoje osjetljivosti. Dakle, možete ih nazvati problemom, možete ih nazvati osjetljivostima. Ja mislim da je vidljivo da s aspekta funkcionisanja Bosne i Hercegovine kao suverene države, vi imate nedostatnost ekonomske dimenzije ili troška te države koja je jako skupa i imate nedostatnost efikasnosti integracije koje su usporene. Dakle, i u odnosu na evropske integracije, i u odnosu na NATO integracije, postoji blokada koja pokazuje da ne postoji kapacitet koordinacije koji traži Evropska unija i NATO. Dakle, Evropska unija i NATO hoće da imaju jednu adresu komunikacije. Dobro. Ta jedna adresa komunikacije, očigledno unutar Bosne i Hercegovine, mora da se dogovori između Bosne i Hercegovine entiteta i tri konstitutivna naroda i da se na zajedničkoj platformi komunicira sa Evropskom unijom i NATO-om kako bi se proces pokrenuo u dijelu ratifikacije sporazuma i u dijelu dobijanja mapa za NATO. Dakle, to je ono što očekuje unutar Bosne i Hercegovine i zato mislim da je dijalog ovdje neophodan. A da li vi, evo, pravnik ste, vidite tu negdje odgovornost međunarodne zajednice? 20 godina Dejtonskog mirovnog sporazuma, prilika da svi vi svjedoci istorije dešavanja i ovih procesa koji su bili istoričari, baviti se pitanjem šta je bilo i šta je moguće da bude. Danas Bosnu i Hercegovinu vidite kao jednu vrstu protektorata. Mnogi su rekli da protektorat ima protektora koji snosi odgovornost ako nešto ne funkcioniše ili po tom pravnom tumačenju. Ko danas treba da snosi odgovornost što Bosna i Hercegovina, bar sa aspekta većeg dijela građana, ne funkcioniše? Svakako da je Dejtonski sporazum zaustavio rat i stvorio uslove za mir i dijalog. I svakako da taj dijalog unutar Bosne i Hercegovine na nivou entiteta i na nivou tri konstitutivna naroda treba da bude osnova da se obezbijedi s jedne strane dobra integracija, a s druge strane dobra ekonomija. Dakle, međunarodna zajednica u Dejtonu završa jedan proces dajući mogućnost da se na tim osnovama koje je utvrdio
osnovni sporazum u Dejtonu, 11 aneksa, gradi budućnost koja će biti prilagođena realnosti i potrebama Bosne i Hercegovine. Ne možete očekivati da se u detaljima kroz ono što je okvir i što su aneksi utvrđuju ono što treba da utvrde u Bosni i Hercegovini donosioci odluka. Dakle, na odgovornost i na donosiocima odluka, a međunarodna zajednica svaki uspjeh treba da valorizuje ubrzanjem integracija i jednim odnosom unutar ekonomije koji će pokazati da se ulaže kroz ono što je potreba Bosne i Hercegovine i njenih građana. Ja ne mislim da se Bosna i Hercegovina treba baviti utvrđivanjem, neću upotrijebiti izraz krivaca ili odgovornih za neko stanje dinamike koja se više želi nego što se postiglo. Mislim da se treba orijentisati na ono što su šanse. Dakle, Bosna i Hercegovina kao i sve države regiona ima sjajnu šansu kroz ovaj brdo Brijuni i berlinski proces da obezbijedi bolji razvoj, bolju infrastrukturu, da obezbijedi korišćenje resursa. Dakle, hajde da govorimo o Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Evo, upravo želim da govorimo o tome što možemo da vidimo kao neku priliku za uopšte cijeli region. Ali prije toga, s obzirom da su Bosna i Hercegovina i Crna Gora godinama imale sjajne odnose, bili smo svjedoci proteklih mjeseci da su se ti odnosi pogoršali do te mjere, doveli do usijanja na relaciji Sarajevo-Podgorica, ali i Sarajevo i Banja Luka, zbog sad se pokazalo nepostojećeg problema granice i pitanja Sutorine. Da li je to bilo nepotrebno i da li smo zapravo na tom primjeru vidjeli kako se nešto što se godinama gradi, što se smatra dobrim primjerom i regionalnih susjedskih odnosa, pokvari jednom neodgovornom politikom? Pa vi ste dali analizu jednog jako ozbiljnog pitanja na način koji uvažava realnost produkovanog stanja nakon šestogodišnjih pregovora o granici koji su završeni potpisom obje ugovorne strane i s aspekta Bosne i Hercegovine prihvatanjem tog ugovora od strane sva tri konstitutivna naroda. Zaista je za nas u Crnoj Gori to bilo neočekivano i dobilo dimenziju koja se možda iz Bosne i Hercegovine nije razumjela u mjeri koju smo mi doživljavali, ali mislim da je iz cijelog otvorenog pitanja koje je nastalo i zastoja koji smo imali, sada proizvedena situacija da možemo da kažemo da smo napravili jednu korist za Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu, jer smo pokazali da jedno osjetljivo pitanje možemo da riješimo bez međunarodnog posredovanja i da dobijemo uvažavanje međunarodne zajednice za to da smo upravo bez tog posredništva sami u unutrašnjem dijalogu između Bosne i Hercegovine i Crne Gore postigli dogovor i mislim da je bilo efektno u Beču potpisati taj sporazum i pokazati da je to pitanje arhivirano, a da smo mi Evropskoj uniji, jer smo u članici Evropske unije potpisali sporazum i međunarodnoj zajednici uputili poruku da smo to postigli na način koji je odgovoran i ozbiljan pristup dvije države kada se pojavi problem koji sada ne bi istraživo problem u svom porijeklu. Problem koji je ni iz čega nastao. Koji je bio nepotreban, ali koji sada ne treba kao problem potencirati, nego treba potencirati ono što je rješenje tog problema kao vrijednost dogovora između dvije države. Dobro, ja ga potenciram prosto, predsjedniče, zato što smo tu konkretno vidjeli kako se mogu izazvati problemi u regionu, kako u trenutku se mogu narušiti dobrosusjedski odnosi, kao što smo vidjeli 11. jula u Potočarima i vi ste bili svjedoci svojevrsnog linča premijera Aleksandra Vučića. Evo, ajte sad da prokomentarišemo i to. Ako niste znali, u Bosni i Hercegovini još niko nije odgovarao za taj događaj, niti je ko podnio moralnu ostavku. Šta bi se desilo, recimo, da se to desilo u Crnoj Gori? Da dam završni komentar za sporazum o granici Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Jako je važno da se u svim međudržavnim ugovorima, a posebno onim koji su osjetljivi, u našem regionu pokaže stepen odgovornosti koji će prodikovati sporazum, a izbjeći nesporazum. Dakle, znamo da je Zapadni Balkan prepoznat po vrlo visokom stepenu sposobnosti da izazove nesporazum i po malom nivou kondicije da se taj nesporazum brzo riješi. U ovom slučaju smo imali nesporazum nakon šestogodišnjeg rada na sporazumu. I postigli sporazum za jedno vrijeme koje nije bilo tako dugo, a
ali nije bilo ni prekratko i nije bilo bez unutrašnjih odnosa i sa jedne i s druge strane i zastoj u odnosima. Ja mislim da sada možemo kazati kao Crna Gora i Bosna i Hercegovina da smo u stanju i u odnosima koji su bili ranije. Dakle, ja mislim dvije države koje mogu da konstatuju da nemaju otvorenih pitanja, da imaju samo otvoreni prostor za saradnju i da jesu primjer regiona. Ja sam zato prosto ponosan državno što smo napravili sporazum koji je i Austrija i Evropska unija ocijenila kao veliki kvalitet odnosa dvije države i ja bih ga posmatrao i posmatram više kroz taj efekat nego kroz ono što je nastalo. U odnosu na pitanje ukupnih odnosa u regionu, uključujući odnose Bosne i Hercegovine i Srbije, moram reći da sam tužan što sam bio svjedokom onoga što se vidjelo u Srebrenici. Mislim da je čin premijera Srbije Vučića bio čin iskazivanja poštovanja prema žrtvama i potrebe da se ono iskaže kao poštovanje neposredno u Potočarima i da je događaj po sebi bio neočekivan za mene kao nekoga koji je bio tu i kao nekoga koji je bio neposredno pored premijera Vučića i koji je bio sa njim od izlaska iz hale u Potočarima do ulaska u memorialni centar svjedokom jednog verbalnog vrijeđanja koje je bilo na jako visokom nivou i koje je zaista trebalo izdržati. A nakon što smo ušli u memorialni centar i napada koji je prikazan i sa kojim je javnost upoznata do kraja. Drugi dio odnosa je ono što je nakon tog incidenta se desilo, a to je razgovor premijera Vučića sa članovima predsjedništva u Beogradu. Jedna dobra poruka da treba izaći iz toga i jednu sjenku nad nadom za pomirenje prevazići. Dakle, moram reći da sam na komemorativnom skupu u Potočarima bio obradovan saglasnim stavom svih koji su govorili. Dakle, od predsjednika Međunarodnog suda u Hagu, do tužioca, do ljudi iz regiona koji su na visokim državnim dužnostima, do svih onih koji su pozvali na pomirenje, imali jednu procjenu koju su ne samo emotivno, nego mislim i s aspekta neke vizije realnosti dali, da je sazrelo vrijeme za pomirenje. Očigledno nije baš tako. Dakle, 20... Očigledno ne shvataju svi da je. Pa ja mislim da je bila želja iznad onoga što je realna procjena. Ja sam bio i na 15 godina obilježavanja i na 20 godina obilježavanja. Vi znate, mi u Crnoj Gori smo prihvatili stav i dali ocjenu genocidu u Srebrenici i bio, kad sam čuo sve te govore, u jednoj dilemi da li će se to desiti, navijao da se pomirenje sa tog skupa da kao osnovna poruka. Nije se dala. Znate da je prethodno i otkazana posjeta predsjednika Nikolića i da je cijeli odnos u nivou svoje osjetljivosti za koji zaista očekujem da će se unutar odnosa Sarajeva i Beograda prevazići i da će se onako kako smo između Sarajeva i Podgorice zajednički izgradili jednu vrijednost i dostignuće, napraviti između Sarajeva i Beograda ono što će biti do kraja saniranje tih odnosa. I da li je to taj ključ koji vi vidite da Bosna i Hercegovina drži u svom džepu, a koji je veoma bitan za stabilnost tog cijelog regiona? Jeste vi o tome pričali kad ste rekli da je ključ u Bosni? Ja doživljavam realnom procjenu da ono što je zabrinuto su unutar međunarodne zajednice adresirano na Bosnu i Hercegovinu. Vi nemate niti jednoga ozbiljnog diplomatskog razgovora na ovim nivoima koje sam imao ja, uključujući sastanke sa najvišim predstavnicima država koji tu zabrinutost ne iskazuju. Konačno, Bosna i Hercegovina imala u ovom periodu posjetu pape, posjetu kancelarke Merkelove. Sve su to bile poruke da je neophodan dijalog, da se očekuje pomirenje, da se kroz ono što je pružena šansa Bosne i Hercegovine i Evropske unije u saradnji sa državama regiona ta šansa iskoristi i obezbijedi ono što je realna mogućnost integracija, a ona zavisi od Bosne i Hercegovine. Dakle, ali očigledno da nešto ne štima i da ne ide. I pa to je tih 20-30 godina. Dakle, znate, nismo ni mi štimali sa Beogradom u vremenu kad smo pravili Beogradski sporazum i pravili osnovu za referendum i nije se u Crnoj Gori to prihvatilo sa oduševljenjem. Kad smo se ja i Milo Đukanović vratili iz Beograda, neki su nas nazivali izdajnicima, neki veleizdajnicima. Ali vidite, referendum je jedna teška riječ u Bosni i Hercegovini. Kad god se pomene referendum, kao što se pominje posljednjih mjeseci ovdje i u Sarajevu i u Banja Luci,
nekako sve dođe na neki visoki stepen pripravnosti i političke i diplomatske. Svjedoci ste, pratili ste dešavanja da Republika Srpska i Narodna skupština Republike Srpske su usvojila odluku o raspisivanju referenduma o radu pravosuđa Bosne i Hercegovine. I čini se da je to dovelo do novih trvenja, u stvari sigurno je dovelo, između Banja Luke, Sarajeva. Znači, nama je riječ referendum zabranjena, a da ne govorimo o referendumu kao procesu. Ja sam u analizi i pravno i političkog Dejtonskog sporazuma i 11 aneksa i realnosti savremene Bosne i Hercegovine naglasio dvije konstante koje su nesumnjivo opredeljenje međunarodne zajednice. To je suverena međunarodno priznata Bosna i Hercegovina u teritorijalnoj cjelovitosti koju ima. Vi znate da je Bosna i Hercegovina bila nestalna članica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. I to je bio neki impuls Bosne i Hercegovine. To je bila poruka Bosne i Hercegovine kako je međunarodna zajednica doživljava. Dakle, vi nećete niti između redova, niti u primisli čuti bilo kakvu prognozu da tu poziciju Bosne i Hercegovine treba ugroziti, urušiti, nad njom staviti sjenku. Svi koji doživljavaju Bosnu i Hercegovinu kao suverenu državu vide da je to perspektiva i budućnost koja se mora priznati kao realnost i kao jedna poruka koju treba slijediti. S druge strane, entiteti su jednaki. Konstitutivni narodi su jednakopravni. Kako ćete vi unutra urediti, unutar Bosne i Hercegovine, kroz dijalog poziciju entiteta, koji će biti odnosi Bosne i Hercegovine i entiteta, na koji će se način opredijeliti cijena koštanja budžeta Bosne i Hercegovine, budžeta entiteta, na koji način će se postići jednakopravnost. Naravno, to je pitanje za domaće političare. To je pitanje za donosioce odluka koje smo danas vidjeli u Banja Luci, koji su, kao što ste vidjeli, možda sa jednom emotivnom iskaznicom koja jača, ali nesumnjivo sa spremnošću da se dogovore, što je za mene najvažnija poruka. Uputili poruku da razumiju potrebu tog dogovora. Ja moram reći da definitivno i u krajnjem i u konačnom zaključku, meni je to utisak sa ovog sastanka danas i konferencije, bez obzira što imate različita viđenja, postoji spremnost za dogovor i očigledno je da svaki ugao posmatranja zahtijeva da se nađe neki kompromis. Ne možete imati dogovor u ostvarivanju svog očekivanja. Nešto tu treba, svi su rekli, kroz izborno zakonodavstvo raditi. Konstatovali smo da je konstitutivnost naroda podrazumijevajuća u izboru najvećih predstavnika, odnosno prvog čovjeka u Bosni i Hercegovini, uz uvažavanje predstavljanja koji će biti izvorni od tog naroda, i konstatovali konačno da treba to zakonodavstvo prilagoditi toj potrebi. Dakle, ja sam danas jasno rekao da je doživljaj sa strane da hrvatski narod je dobio poziciju sada predsjedavajućega, prije člana predsjedništva, snagom personaliteta i njegove stranke, a ne sistemom koji je to obezbijedio. Dakle, treba učiniti to što je na kraju i predsjedavajući Čović rekao, da to bude posljedica sistema i da se tu više ne stvara utisak da je neko obezbijedio tu, budimo iskreni, najprestižniju poziciju na vrhu Bosne i Hercegovine. Iako nije imao autentično predstavljanje od strane naroda koji predstavlja. Mislim da je to važno i mislim da u tom pravcu postoji razumijevanje. I da neka nada da nešto može kad se hoće. Apsolutno. Vi ste pomenuli, a i mi smo naravno svjedoci tih čestih okupljanja lidera na brdu kod Kranja i u Crnoj Gori i Beču. Evo, pomenuli ste taj berlinski proces koji također ima za cilj da da malo impulsa dobrosusjedskih odnosa, ohrabri sve ove zemlje na tom putu evroatlantskih integracija. Ali ja vam moram reći da nekako građani s aspekta življenja u svim ovim državama stiču utisak da vi svi pričate, da se nekako slabo razumijete, da gotovo ništa ne radite. Da uvijek govorimo o nekim infrastrukturnim velikim projektima, energetskim potencijalima. A evo, malo čas smo pomenuli da mi iz Banja Luke do Crne Gore još uvijek putujemo lošim putevima po 12 sati, da čak ni u jeku sezone nemamo ni jedan let Banja Luka, Tivat, Podgorica. To bi recimo bilo nešto vrlo konkretno što bi vi kao lideri zemalja mogli da uradite za dobrobit građana. Problem je nesumnjivo u finansiranju svih projekata o kojima ste vi rekli. Ja sam išao kroz Šepan polje, vozio se, vidio kakav je taj put. Zaista se osvjedočio
o visokom bezbjednostnom riziku te saobraćajnice, koja je najbolji saobraćajni i najkraći saobraćajni pravac između Crne Gore i Bosne i Hercegovine. I bez obzira što su među vremenu napravili neke korekcije tog puta i popravke, on je nesumnjivo daleko ispod nivoa jedne dobre saobraćajne veze između dvije države. Prilika je da zajednički na nivou, u ovom slučaju vlade Republike Srpske i Crne Gore, vidimo što da uradimo. Da li da idemo zajednički prema nekom očekivanom finansiranju, možda upravo u okviru ovog procesa Berlinskog i Brdo-Brijuni, da i taj projekat kandidujemo kao zajednički, da taj put dovedemo do nivoa koji će obezbijediti jednu brzu i sigurnu saobraćajnicu. S druge strane, imamo i sa Sarajevom, a i Crne Gore i sa Skopljem u vremenu turističke sezone odsustvo aviokonekcije. Dakle, jedno vrijeme sa Sarajevom postojala ta veza, bila dobra, ta se kompanija umeđu vremenu ugasila. Ubijeđen sam da moramo zajednički da pokažemo i sa jedne i s druge strane napor koji će rezultirati da već do naredne sezone imamo stalnu liniju, da imamo mogućnost da možda animiramo niskobudžetske kompanije i da obezbijedimo da taj avionski transfer bude jeftiniji za građane, prihvatljiviji, što je interes jedne i druge strane. To je nešto što bi bilo vrlo konkretno, da ne kažemo ta komunikacija, infrastruktura, pokretanje projekata, samim tim angažovanje kompanija, zapošljavanje ljudi. To bi dalo efekta i možda bi građani onda i jedne i druge i treće države, dakle cijelog regiona, podržali i vaše ideje i vaše napore i vašu viziju evropske integracije. Ovako, to sve ostaje u nekim dalekim projektima, u dalekoj budućnosti. Do koga je to? Mi svi težimo, evo i Srbija i Bosna i Hercegovina i Crna Gora, Makedonija, euroatlantskim integracijama i govorimo da je to nešto što je dobro. Da li je to jedini put kojim mi idemo i kakvim koracima mi zapravo idemo? Mi idemo zajednički prema evropskim integracijama kao region Zapadnog Balkana, svaka država pojedinačno prema euroatlantskim integracijama sa različitom ambicijom. Dakle, Makedonija je blokirana, mi u decembru očekujemo poziv za dobijanje mapa Bosne i Hercegovine, treba da riješi pitanje vojne imovine. Ali i to dijeli također Bosnu i Hercegovinu, to dijeli pitanje Bosne i Hercegovine NATO saveza. I to je opet potreba dijaloga koji će napraviti funkcionalniju komunikaciju i dogovor sa državama NATO da se da mapi, onda se pređe na te godišnje programe mapa koji su, mi smo ih pet imali, pet i sada realizujemo, koji su uslov da bi se vi uskladili sa standardima NATO-a, a koji opet kao standardi obezbijeđuju značajnoj mjeri da savladati standarde Europske unije. To su kompatibilni procesi. Ko misli da će ući u Europsku uniju da nije član NATO-a, ja mislim da nerealno posmatra europske integracije. Neće u ovakvoj europskoj porodici nijedna članica ući u Europsku uniju da prethodno nije članica NATO-a. I mislim da se sa euroatlantskim integracijama istovremeno dostižu standardi europskih integracija. Tako da tu možemo i tu trebamo da sarađujemo, a moramo da koristimo ovaj berlinski proces za zajedničke projekte. Mi smo dobili kao Crna Gora sada 45 miliona donacija za dva projekta. Jedan je vezan za Bosnu i Hercegovinu. To je 400 kilovotni dalekovod od Pljevalja do Višegrada i Bajne Bašte, koji bi trebao da napravi prsten za transfer struje prema Italiji. Dakle, od Prevalja do Tivta, Crna Gora, odnosno njena elektroprivreda, već rade i to visoko ostvaruju povezivanje. I kad se napravi taj prsten Pljevlja, Višegrad, Bajna Bašta, cijeli ovaj prostor Bosne i Hercegovine i Republika Srpska posebno, koji imaju višak struje, moće da realizuju taj višak kroz izvoz preko podmorskog kabla koji će 2016. godine da bude postavljen između Crne Gore. To je nešto konkretno. To je šansa da se struja izvozi na tržište koje ima veliki nedostatak struje i koji ima kvalitetnu cijenu struje. Dakle, ja mislim da su to pitanja koja su centralna pitanja za sve građane. Dakle, ako vi dobijete, sada trebate da dobijete novu termoelektranu u Republici Srpskoj, ako iskoristite hidropotencijale koji su snažni, ako zajedno iskoristimo potencijale koji su regionalno povezani, mi, Srbija i Bosna i Hercegovina,
onda smo iskoristili mogućnosti energetskog razvoja koji su najizdašniji resurs ovoga regiona. Dakle, ne možemo mi u Crnoj Gori da bez dogovora sa Srbijom i Bosnom i Hercegovinom koristimo energetske resurse. I jednako Beograd i jednako Banja Luka i Sarajevo. U tom smislu smo upućeni jedne na druge i mislim da je prosto saradnja uslov daljeg razvoja. Samo u Bingu potražite Tirolska kobasica Goranović 6,95, mlijeko 1 litar Bingo 1,20, kisela pavlaka Natura nevjerovatnih 1,20, tečni deterđent za veš Pervol za samo 12,95. Bingo, kralj dobrih cijena. Spužva Bob Skockani širi sreću u Konzumu. Za svakih potrošenih 15 km ili kupovinom označenih proizvoda dobivaš Spužva Bob paketić. Izdvajamo Frank Cappuccino, All Italia maslinovo ulje, Sky gazirani sok. Vidimo se u Konzumu i sreći nikad kraja. Moramo se dotaći ovog problema koji je definitivno sada regionalni problem migranata. Čini mi se da, a ja se nadam da ćete se i složiti s obzirom da gledamo strahovite scene, da su temelji Evropske unije, zemlje u kojoj vladaju pravila, zakoni, poštuju ljudska prava, iz temelja poljuljani sada slikom koju viđamo na granicama. Da li je to ta Evropa kojoj mi težimo? Na koji način? Ko je ovde Evropa? Ove zemlje koje su se ponašale potpuno ljudski kao Srbija ili Evropska unija koja zatvara svoje granice i uvodi ponovo Schengen? Mi smo u očekivanju jednog dogovora koji će napraviti u okviru Evropske unije koji će na principima solidarnosti, humanosti i odnose prema sudbinama ljudi koji se nalaze u očaju naći najbolji model da se njima obezbijedi smještaj, da se obezbijedi ono što je zaštita i njihovo očekivanje kao izbjeglica na prostorima koje su destinacije njihovog odlaska. Dakle, očigledno je da je unutar Evropske unije neophodno napraviti dogovor, očigledno je da postoji jedna snažna ambicija da se taj dogovor postigne i izvjesno je da se potencira ta obaveza humanosti i solidarnosti koja jeste imanentna Evropskoj uniji kao zajednici država koja bi i na toj osnovi snažno trebala da počiva. Dakle, sačekajmo vrijeme koje doživljava da će biti kratkoročno jer je nemoguće taj izbjeglički problem dugoročno odlagati. Nadajmo se da će se postići dogovor koji će uvažiti sudbinu migranata i koji će uvažiti njihovu potrebu da nađu svoje sklonište. Dakle, ovi prostori su pokazali spremnost da to učine. U vremenu raspada bivše Jugoslavije, Crna Gora je primila izbjeglice sa svih strana. Primila ih iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, sa Kosova. U jednom trenutku je u Crnoj Gori bilo gotovo 25% izbjegličkog stanovništva. Crna Gora je to podnijela uvažavajući nesreću tih ljudi i u nadi da će se ti ljudi u Crnoj Gori naći sa raštih destinacija i ratom zahvaćenih područja, bez rizika da dolazeći iz raštih područja unutar Crne Gore imaju neprijatnosti. Ja mislim da mi moramo biti ponosni u Crnoj Gori da smo na temelju jednog takvog odnosa dobili mogućnost dobre komunikacije i saradnje i prijateljstva i sa Hrvatskom, i sa Bosnom i Hercegovinom, i sa Kosovom. Dakle, ni u jednom kontaktu koji državno imamo sa tim državama, niko vam neće propustiti priliku da kada je ta tema na dnevnom redu iskaže poštovanje za ono što je Crna Gora učinila. Mislim da je to jedan dobar primjer. Ja vrlo uvažavam to što državna politika Srbije čini i vjerujem da će se na nivou Europske unije naći način da se taj problem riješi. Koji ali zaista čini samo opređuje. Srbija, ne čini Hrvatska, ne čini Austrija, ne čini Njemačka. Ja se ne bi vrednostno izjašnjavao državnoj politici bilo koje države. Dakle, mislim da generalno treba reći da se unutar Europske unije treba naći način koji će uvažiti potrebu izbjeglica da nađu utočište, koji će im dati nadu da ono što je bio motiv njihovog odlaska prije svega iz Sirije, ali i iz drugih zemalja, bude u njihovoj nesreći prihvaćeno kao obaveza pomoći, a kakva će biti dalja sudbina njih sve zavisi od onoga što se u zemljama njihovog porijekla bude događalo. Predsjedniče, Srbe u Crnoj Gori, kako čujemo i danas, mnogo toga muči od konstitutivnosti do, kako kažu, progona ćirilice, srpskog jezika, nepoštivanja Srpske pravoslavne crkve. Ali, ako dozvolite, primijetila sam da vas nekako izuzimaju iz te priče i da vas nekako gledaju drugim očima.
Da li se vama danas kao predsjedniku Crne Gore čini da su se ti odnosi od 2006. godine, kako je Crna Gora vratila samostalnost, pogoršali kada je u pitanju odnos Srba i Crnogoraca? Kako prevazići sve te razlike koje se iz godine u godinu očigledno samo potenciraju? Ja sam bio, pomenuli ste u mojoj biografiji, predsjednik vlade u vremenu kada smo imali koaliciju nosila je naziv Da živimo bolje, koja je u svom sastavu imala tri partije. Jednu građansku demokratsku partiju socijalista, jednu dominantno, iako građansku, procrnogorsku SDP i jednu prosrpsku narodnu stranku. Ja sam bio na čelu te vlade koja je, po mom doživljaju, na najbolji način koordinirala interese svih. Dakle, kad vi imate unutar vlade predstavnike legitimne srpske populacije u Crnoj Gori, predstavnike u mojoj vladi su bili predstavnici albanske populacije u Crnoj Gori i manjina u Crnoj Gori. Vi ste unutar izvršne vlasti koja dominantno kreira politiku u prilici da ostvarite sva prava i sva očekivanja onih koji pripadaju populaciji, aj nazovimo ih manjinskog korpusa u Crnoj Gori. Mislim da je to model. Dakle, mora se naći način, ono što predlažu i što javno učinio predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, predsjednik vlade Vučić, da se u nekom budućem vremenu mora naći model kroz koji će Srbi u Crnoj Gori, koji pripadaju srpskim nacionalnim partijama, dati sebi mogućnost da unutar vlasti traže ostvarenje svojih prava. Dakle, sjećam se prilikom zvanične posjete predsjednika Nikolića da je bilo pitanje zar je onda moguće davati prigovor vršenja vlasti od strane izvršne vlasti i vlade, a biti u vladi. On je odgovorio sjajno, naravno, moguće. Dakle, ako vi napadate izvršnu vlast od ekonomije do socijale pa do prava nacionalnih, onda ćete se efikasnije zaštiti ako funkcionišete u vladi. Ja mislim da je moje iskustvo bilo da je najbolji način zaštite prava Srba i svih onih koji su manjine u Crnoj Gori funkcionisanje unutar vlade. U sadašnjoj vladi vi imate ministre koji pripadaju bošnjačkom narodu, imate ministarku hrvatskog manjinskog naroda, imate adekvatno zastupljen interes albanske manjine u Crnoj Gori. Mi pripadamo državi koja je afirmisala do kraja građansku koncepciju države. Dakle, dobre. Crna Gora je građanska država, ali u kojoj svi oni koji pripadaju manjinskim korpusima, vi vidite, ja sam čuvam izraza za Srbe, manjina. Dakle, u Crnoj Gori je doživljaj Srba trostruko postavljen. Dakle, neki doživljavaju Srbe kao manjine, kao manjinski narod. I imaju svoje udruženje preko koga učestvuju u podijeli novca za projekte za manjine. Dobro. Drugi smatraju da su Srbi konstitutivni narod, što je ustavno neprihvatljivo jer je Crna Gora građanska država. I treći smatraju da su Srbi autohtoni narod. Dakle, kako god da Srbi doživljavaju sebe, ja nikada nisam dozvolio da arbitriram. Ja sam smatrao da to Srbi trebaju da imaju kao svoj unutrašnji doživljaj, a ostvarenje tog svog očekivanja, ja i sada mislim da je najefikasnije kroz vršenje vlasti. Jer vi možete sa pozicije daleko od vlasti ili protiv vlasti da nešto tražite, a da teško možete da ostvarite ako neposredno nijeste u vlasti. Dakle, ta onako velika istina da je za tu vrstu očekivanja zrno vlasti bolje od šake prava je nesumljivo dobra dijagnoza i mislim da bi bilo dobro i nadam se da će u narednim izborima... Dakle, vi sad pozivate Srbe u Crnoj Gori da uđu u vlast? Pozivao ih je premijer koji treba da bude neko ko će na najbolji način se odnositi prema svim očekivanjima. Ja potpuno razumijem taj poziv, dijelim taj poziv i dijelim konačno ono što je stav Srbije koji je zvanično saopšten od predsjednika Nikolića i od Vučića. Dakle, ako prvi ljudi srpske vlasti upućuju poruku Srbima u Crnoj Gori, nađete način da budete u vlasti pa se unutar vlasti borite za svoje prava, mislim da su oni dali najbolju formulu. I zašto ja ne bi slijedio i ono što je viđenje Beograda i ono što je sa aspekta tog viđenja
poziv premijera. Dakle, nije postojala iz Crne Gore ambicija premijera, koji je istovremeno i predsjednik najjače partije u Crnoj Gori, da uputi taj poziv, da Beograd nema jednako viđenje te vrste očekivanja. Mislim da je to prosto jedan dobar pristup i ja mislim da je najbolji za one koji smatraju da Srbi nisu zaštićeni na najbolji način. A šta je najbolji pristup kada je u pitanju odnos Srpske pravoslavne crkve i nekanonizovane Crnogorske pravoslavne crkve? Svjedoci smo ovih dana oštrih sukoba i polemika zbog tog zakona novog o vjerskim zajednicama. Srpska pravoslavna crkva, koja je uvijek, da kažem, drugačije gledala na vas, sada je također možda uputila i kritiku. Primjedba je crnogorskoj državi da se na ovaj način definitivno pokušava naškoditi Srpskoj pravoslavnoj crkvi, da se direktno država petlja i miješa u izbor mitropolita, da je krajni cilj svega toga otimanje srpskih svetinja poput Ostroga, Cetinja i ostalih manastira. Kako pomiriti? Ja pripadam nosiocima državne dužnosti koji su najintenzivnije govorili o tim pitanjima. I smatrao sam i smatram da sam sve što sam imao da kažem rekao i da ja tu priču treba da zatvorim u ovom mandatu i nisam se izjašnjavao o crkvenim pitanjima niti o pitanjima koja su bliska toj temi, smatrajući da sam prosto javnosti sve objasnio. Mislim da se u Crnoj Gori moj stav razumije i vjerovatno sam u kontekstu onoga što je bila vaša prethodna konstatacija tretiran kao neko ko je kazao svoje mišljenje. Da, pa ste bili kritikovani i od samih funkcionera vaše političke partije. Druga stvar koju sam htio da konstatujem je da ja po Ustavu potpisujem ukaze kojim se proglašavaju zakoni i da nikada niti u jednom zakonu, niti u jednoj fazi nisam davao svoje mišljenje. Dakle, kada je zakon u fazi predloga i razmatranja na Skupštini, u fazi usvajanja, mislim da se ugrožava dignitet pozicije predsjednika kao potpisnika zakona ako raspravlja o tom zakonu i ako saopštava bilo kakvo mišljenje. Dakle, nespojivo je sa vašom obavezom da potpišete ukaz i proglasite zakon da ga komentarišete. Nikada nisam jedan zakon komentarisao, uključujući ovaj koji me pitate, a s druge strane sam dao poruku jasno u Crnoj Gori i vidim da je to prihvaćeno, da se nađe rješenje koje će biti na liniji što je konačno i nadležno ministarstvo, jer je to zakon koji je u fazi nacrta saopštilo, da se u dobroj komunikaciji sa crkvama i vjerskim zajednicama dođe do modela koji će biti prihvatljivi. Mislim da je to poruka koja može da se kaže. Tokom cijelog razgovora, u ostalom tokom cijele vaše političke karijere, vi ste doživljeni kao čovjek dijaloga i upravo ta riječ razumijevanje, dijalog je nešto što je obilježilo evo i ovaj intervju s vama. Za kraj želim da vas pitam, s obzirom na vaš dugogodišnji politički staž, da li je ovo vrijeme za ove ljude i jesu li ovi ljudi koji odlučuju dobri za ovo vrijeme? A oni su birani od naroda. Ljudi su kao glasači opredijelili svoje predstavnike u svim državama i to su izbori koji se moraju poštovati kao iskaz volje naroda. Vi znate da se polaže ispit pred građanima u svakim izborima. Ja mislim da smo mi sada dobili, dugo smo u ovom intervju posvetili pažnju tome, sjajnu šansu da iskoristimo jasno pruženu ruku Evropske unije za ono što je boljitak ovog prostora. Mi nismo pružili ruku prema Evropskoj uniji u smislu ruke koja će očekivati da joj se nešto pokloni ili da, nego smo tražili i tražimo partnerstvo. Dakle, smatramo da Evropska unija treba da podrži projekte infrastrukture i da Evropska unija treba da podrži projekte koji će iskoristiti resurse ovog prostora. Radi ovog prostora, ali radi Evropske unije. Dakle, Balkan se nalazi na jednoj važnoj poziciji u Evropskoj uniji. Balkan ne može da se tretira kao periferija Evropske unije, niti Zapadni Balkan od strane Brisela i članica Evropske unije treba da se tretira kao prostor koji neće biti dio nje. Dakle, nije Evropska unija cjelovita bez Zapadnog Balkana i ulažući ovaj prostor, ulaže se u budućnost Evropske unije sa članicama državama Zapadnog Balkana, a istovremeno budimo do kraja iskreni, daje mogućnost da kroz ta ulaganja koja se naprave
učinimo bolji spoj ekonomija država Evropske unije i država Zapadnog Balkana. Tako da ja očekujem kroz ove projekte koji su planirani i koji su dobra šansa. Crna Gora i Bosna i Hercegovina su u dva važna projekta Jadransko-Jonskog autoputa i Jadransko-Jonskog gasovoda vrlo prisutni. Dobro. U kapitalno važnim projektima investicija i mogućnosti angažmana kompanija Evropske unije u tim projektima. Mislim da je to izazov i za te države, šansa za njihove kompanije. Tako da doživljavam dvosmjerno tu saradnju Evropske unije i Zapadnog Balkana i mislim da je ona šansa koja se treba iskoristiti, da tako iskorišćena šansa treba da bude mogućnost daljeg razvoja država Zapadnog Balkana. Dakle, to su neke pozitivne vizije. Zato sam vas i pitala, imamo li mi u regionu takve vizionare? Apsolutno, imamo vizije i imamo svi potrebu da se na strpljiv način ostvari. Dakle, ne mislim da sa nekim nestrpljenjem, nervozom ili nerealnim očekivanjima realizacije tih projekata možemo doprinijeti njima. Znajmo da smo prošli svi zajedno kroz težak period. 20 godina jeste mnogo, ali mi živimo na prostoru gdje smo prošle godine obilježili 100 godina Prvog svjetskog rata koji je počeo na ovim prostorima, gdje je iza tog rata slijedio Drugi svjetski rat, a iza tog Drugog svjetskog rata posljednji rat na prostoru Europe koji je bio težak, krvav, sa toliko žrtava, toliko raseljenih lica, toliko uništenja, a prije Prvog svjetskog rata dva Balkanska rata. Dakle, mi smo za vijek ovdje imali 5 ratova i govorimo o tome da za jedan period koji je 2 decenije, jeste dug u životu jednog pojedinca, ali sa jednom takvom istorijom je to ipak period koji treba da uvaži takvu istoriju. Treba odmah da imamo boljitak koji će biti na nivou naše želje. Svi to želimo, ali treba biti realno. Polako, nekim laganim koracima. Realnim koracima. Hvala vam, predsjedniče, što ste izdvojili vrijeme. Hvala i vama, svako dobro. Poštovani gledalci, gost Radio Televizije Republike Srpske bio je predsjednik Crne Gore, gospodin Filip Vujanović. Prijatno večer.